Lijep vam pozdrav, cijenjeni gledalci. Vi pratite novo izdanje dnevne informativne emisije Neon Info. Crveni križ Kalesija bio je domaćin 21. federalnog takmičenja iz programa upozoravanje na opasnost od mina. Ekipe pobjednice predstavljat će Federaciju Bosnu i Hercegovinu na državnom takmičenju, a to su Osnovna škola Stuljo Čilić Jablanica, Osnovna škola Muhsin Rizić Vojnica i Osnovna škola Zahid Baručija Vogošća. Crveni križ Federacije Bosne i Hercegovine organizator je 21. federalnog takmičenja osnovnih škola iz programa upozoravanje na opasnost od mina. Takmičenje je održano u javnoj ustanovi Bosanski kulturni centar Alija Izetbegović sa početkom u 11 sati. Nažalost, evo, toliko godina poslje rata još uvijek imamo sumnjive površine u našoj zemlji. Također veliki dio površine još uvijek je minski zagađen i zapravo najbolji način jeste edukacija kako bi prevenirali stravične nesreće koje mine nažalost mogu da izazovu i samim tim već evo 21 godinu Crveni križ u Bosni i Hercegovini radi na prevenciji ovakvih nesreća te organizira takmičenje iz ovog programa. Ja moram zaista istaći da spremnost i ekipa dakle, koja nas dočekaju već dugi niz godina na takmičenju je izvrsna. Jako se dobro pripremaju kada je u pitanju teoretski oblast i praktična i nekako puno toga nauče. I ono što je najvažnije jeste da šire svoje znanje sa svojim vršnjacima u svojim školama, jer nažalost veliki broj pretežno ruralnih sredina, dakle van glavnih većih centara i gradova, još uvijek je minski zagađen. Učesnici takmičenja su predstavnici 7 kantona, odnosno županija, koji su već pobjedili na kantonalnim, odnosno županijskim takmičenjima, iz programa upozoravanje na opasnost od mina, a domaćin ovog takmičenja je Crveni križ općine Kalesija. Po prvi puta smo domaćini jednog federalnog takmičenja. Ovo je velika stvar za našu organizaciju i za naše volontere u smislu same promocije Crvenog križa. Kalesija je domaćin, sjajan domaćin, zaista Crveni križ općine Kalesija maksimalne napore učinio da pomogne pri organizaciji ovog takmičenja. Sjajni volonteri na čelu sa zaista divnim sekretarom su nekako osvjetlali obraz ove općine i moram reći mnogo pomogli organizaciji ovog takmičenja. Upozoravanje na opasnost od mina treba da bude svakodnevni zadatak svih lokalnih zajednica i svakog čovjeka u Bosni i Hercegovini. Cilj ovih takmičenja jeste da se podigne svijest učenika prije svega o opasnostima od mina i učenici su ti koji će sigurno na najbolji način svojim vršnjacima prenijeti, svojim vršnjacima u cijeloj Bosni i Hercegovini, ali i u svijetu, prenijeti poruku koliko su mine u stvari opasne. Trenutna veličina sumnjive opasne površine na minu u Bosni i Hercegovini iznosi 2,1% u odnosu na ukupnu površinu Bosne i Hercegovine, a u posljeratnom periodu stradale su 1758 osoba, od čega 614 osoba smrtno. Sve ovo obavezuje nas da kroz edukaciju podignemo svijest o opasnosti od mina, smanjimo mogućnost novih nesreća i ukažemo na dugoročnost opasnosti od mina i eksplozivnih sredstava zaostalih iz rata. U džematu Vukovije Donje u subotu 7. decembra 2019. godine organizovan je mevlutski program za žene, kojeg su izvele članice Asocijacije žena Međuislamske zajednice Kalesija. Učenje mevlutskih stihova propraćeno je prigodnim recitalima i predavanjem. Nakon jacije namaza nastavljeno je druženje u mektepskoj sobi džemata Vukovije Donje. U okviru manifestacije Poslanik u mom srcu 2019. organizovana je i centralna mevlutska svečanost za ženski džemat. Centralna svečanost za područje Međuislamske zajednice Kalesija održala se u džematu Čašijska džamija 10. novembra. Centar Koraci Nade Tuzla obilježio 25 godina rada. Na proslavi rođendana štićenici su pripremili bogat program, recitovali su, plesali kao i pripremili predstavu. Pokazali svoje talente u svim branšama i zasijali na sceni. Roditelji, predstavnici centra, prisutni gosti sa oduševljenjem su ih posmatrali i ponosno nagrađivali aplauzom. Divili su se njihovoj snazi i hrabrosti.
Divili se njihovim osmisima i tome da bez obzira na sve prepreke, ta djeca vole život i bore se. Korisnici centra su i djeca iz Kalesije koja su također učestvovala u programu. Ponovo se pred publikom dokazala Armina Avdić koja odlično pliva u glumačkim vodama. Posebno oduševljenje za mališane iz Kalesije bio je dolazak predstavnika Centra za socijalni rad Kalesija. Neki od njih nisu krili suze, te za njih nastup mališana iz Kalesije bio posebno emotivan. Vlada Sjedinjenih Američkih Država će imenovati savjetnika za borbu protiv korupcije u kantonu Sarajevo, saznaje Kliks.ba. Na osnovu memoranduma o razumijevanju između ambasade SAD-a u Bosni i Hercegovini i vlade kantona Sarajevo, ambasada se obavezala na obučavanje i jačanje kadrovskih kapaciteta Ureda za borbu protiv korupcije i upravljanje kvalitetom. Policijski djelatnici SIPE i MUPA Republike Srpske po nalogu tužiteljstva Bosne i Hercegovine i suda Bosne i Hercegovine vrše pretrese na nekoliko lokacija na području Brčkog i Odžaka. Nakon višemjesečne istrage i saradnje tužiteljstva Bosne i Hercegovine policijskih agencija sa tužiteljstvom i policijom iz Kraljevine Nizozemske, u ranim jutarnjim satima pokrenuta je koordinirana akcija po nalogu tužitelja iz posebnog odjela za organizirani kriminal, gospodarski kriminal i korupciju, u kojoj policijski djelatnici SIPE zajedno sa policijskim djelatnicima MUPA RS-a vrše pretrese objekata na 5 lokacija. U akciji je izvršeno lociranje, identificiranje i stavljanje pod kontrolu sumnjičenog državljanina Nizozemske koji boravi na području Odžaka saopćeno iz tužiteljstva Bosne i Hercegovine. Finska 34-godišnja ministrica saobraćaja i poslanica nominirana je za najmlađu premijerku u historiji te zemlje i kao treća žena na čelu finske vlade. Vijeće finskih vladajućih socijaldemokrata u nedjelju navečer je glasalo s 32-29 glasova za imenovanje Sane Marin ispred njenog suparnika za preuzimanje vodeće pozicije u vladi od aktuelnog premijera Antti Rinnea. Marin je bila potpredsjednica stranke poslanica od 2015. godine i do ove sedmice obavljala je dužnost ministrice saobraćaja i komunikacija. Predstavom Aska i Vuk iz produkcije teatra Kabaret Tuzla počeo je pozorišni decembar u Kalesi. Kalesijska pozorišna publika predstavu je zajedno sa glumcima disala u tek adaptiranoj kinosali BKC-a. U predstavi su igrali Jasmina Ibrahimović, Marija Novaković, Damir Altunbabić, Marko Mirković, Ermin Avdić i Feđa Zahirović. Otvaranju pozorišnog decembra prisustvovalo i oko 120 mališana zajedno sa svojim roditeljima. Pozorišno nastavljamo sljedeću nedjelju 15.12. sa predstavom Ivica i Marica. U subotu je održana 16. po redu sportska manifestacija izbor najboljeg nogometaša i nogometne ekipe općine Kalesija. Za najboljeg nogometaša proglašen je Adil Imamović. Kalesija je oduvijek bila rasadnik sportskih talenata, a to potvrđuje i održana manifestacija izbor najboljeg nogometaša i nogometne ekipe općine Kalesija. Na 16. manifestaciji okupili su se nominovani za najboljeg nogometaša i nogometne ekipe, a koji su u protekloj godini bili najuspješniji i postigli najbolje rezultate. Za najboljeg nogometaša izabran je Adil Imamović. Pripada igračima velikog talenta, već je dugo u fudbalu i igra u raznim klubovima. Najbolje igre i efekte imao je u fudbalskom klubu Mlado 78 iz Vukovija Donji. Prošao je nekoliko različitih rang takmičenja od prve federalne do druge kantonalne lige. Pored Mladosti 78 bio je član fudbalskog kluba Bosna, Sloga Tojušić i Drina Crni Vukovi. Trenutno nosi dres fudbalskog kluba Mlado 78 Vukovije Donje i u njemu je ponio titulu ovogodišnjeg najboljeg nogometaša. Htio bih da se zahvalim svima koji su glasali za mene u ovoj velikoj konkurenciji, velika je čast
i nadam se što boljim igrama u nastavku karijere i ako Bog da i mlađi da sljedeće godine preuzmu ovu nagradu od mene. Ova manifestacija ima za cilj promovisanje uspješnih nogometaša i nogometnih klubova sa područja naše općine. Ove godine žiriju nije bilo nimalo lako donijeti odluku ko će biti proglašen najboljim. Prilikom izbora najboljeg nogometaša bilo je potrebno ispuniti određene kriterije Nogometnog saveza općine Kalesija. Nogometni savez općine Kalesija, izvršni odbor, ima kriterije koje je prije 16 godina donio i po tom sistemu bodovanja se određuje najbolji nogometaš. Tabela po kojoj se to radi ima svoje, znači najbolji nogometaš se izabira tako što znači u tabeli stoji da ima bod sistem, u tom bod sistemu je najviše bodova nosi navodno naravno uvijek neke seniorske ekipe koje se takmiče u svojim ligama. Tako da bodovanje dolazi znači iz te tabele, obično ko najviše da doprinosa, ko najmanje ima ko najviše ima onih utakmica, ko najviše da golova, čak i onaj odbrambeni igrač se nađe ponekad da bude i on u kandidaturi za najboljeg nogometaša. Za najuspješnije dodijeljeni su pehari, medalje i priznanja. Priznanje je uručeno pred pionirskoj ekipi fudbalskog kluba Bosna za šampionski naslov u prvenstvu općine Kalesija za takmičarsku 2018-2019. godinu. Priznanje dodijeljeno je i najuspješnijim pjetličima fudbalskog kluba Bosna Kalesija. Najbolji pjetlić je Muamer Avdić, član fudbalskog kluba Bosna Kalesija. U pionirskoj konkurenciji priznanje je dodijeljeno ekipi nogometnog kluba Rinci iz Rinaca Gornji. Najbolji pionir je Ibro Husić. Najuspješnijim kadetom proglašen je Benjamin Križevac, član fudbalskog kluba Bosna Kalesija. Najuspješnijom ekipom u juniorskoj konkurenciji proglašen je fudbalski klub Sloga Tojšići, a titulu najboljeg pionira ponio je Adin Smajić. Za najboljeg trenera proglašen je Nijas Karić, trener seniorske ekipe fudbalskog kluba Krušik Vukovije Gornje. Iskusan u trenerskom pozivu, marljiv trener, pokazao se kao veoma uspješnim vodeći ekipu fudbalskog kluba Krušik. U velikoj konkurenciji za izbor najboljeg sportskog radnika priznanje je pripalo Besimu Mešiću, nogometni klub Rainci, Rainci Gornji. Najboljom seniorskom ekipom izabrana je ekipa fudbalskog kluba Krušik Vukovija Gornje. Ekipa odbojkaškog kluba Bosna Kalesija nastavila je pobjednički niz savladavši ekipu odbojkaškog kluba Bihać iz Bihaća. Bodovi su ostali u Kalesija, odbojkaši Kalesijske Bosne su protivnika savladali rezultatom 3:0. Nakon završene utakmice odbojkaši nisu krili oduševljenje, te su odmah sa svojim vjernim navijačima podijelili fotografiju na zvaničnoj stranici kluba. Pobjeda je bila i očekivana jer se protivnik nalazio na 4. mjestu na tabeli. Ekipa odbojkaškog kluba Bosna Kalesija u ovoj sezoni imala je samo jedan poraz. Balkanskom prvenstvu u Sloveniji održano je od 6. do 8. decembra. Boje Bosne i Hercegovine branila je Kalesijka Almina Halilović koja trenira u karate klubu do Tuzla. Almina je na Balkanskom prvenstvu osvojila 3. mjesto, odnosno bronzanu medalju. Almina je trenirala u karate klubu Bosna Kalesija, međutim zbog obaveza s obzirom da pohađa medicinsku školu u Tuzli, morala je promijeniti klub jer nije stizala trenirati u Kalesiji. Blizanci Čajtinović i Stojšića uspješni su fudbaleri i u Njemačkoj. Belmin i Bermin su sa svojom porodicom prije godinu dana odselili u Njemačku gdje i danas žive. Rođeni su 27. januara 2004. godine u Tuzli. Obojica su kao šestogodišnjaci počeli sa prvim treninzima u fudbalskom klubu Sloga i Stojšića. Tu su igrali sve do 2018. godine, kada su spakovali kofere i sa porodicom odselili za Njemačku. Belmin igra na poziciji stopera, a Bermin, za razliku od brata, igra ofanzivnije klasičnog napadača. Tokom igranja u Slogi braća Čajtinović su učestvovali na nekoliko turnira u Europi, između ostalog u Švicarskoj i Njemačkoj.
A kako nas to vrijeme očekuje sutra, saznaćete u nastavku. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo pretežno oblačno, sutra u Bosni i Hercegovini također oblačno. U Bosni u nizinama većinom kiša, a u višim područjima snijeg. U večernjim satima u nizinama u Bosni kiša će prelaziti u susnježicu i snijeg. U Hercegovini sutra slaba kiša većinom prije podne. U drugoj polovini dana jedino na sjeveru Hercegovine slabije padavine. Na planinama u Hercegovini će padati slab snijeg. Vjetar uglavnom umjerene jačine sjevernog smjera. U drugoj polovini dana jak vjetar se očekuje u Hercegovini i jugozapadnim područjima Bosne. Temperatura zraka većinom između 3 i 8 stepeni, a na jugu zemlje od 8 do 13. Dragi gledaoci, hvala vam puno što ste pratili još jedno izdanje dnevne informativne emisije Neon Info. Pratite nas i sutra od 18:45. Vidimo se sutra.